Zvanično od 1. maja u organizovani sistem naplate parkiranja ulaze ulice Vuka Karadžića od ulice Vojvode Bojevića do Kisačke ulice, Arhimandrita Jovana Rajića, Lukijana Mušickog od Kisačke ulice do ulice Vojvode Bojevića, Đorđa Markovića Kodera, Vojvode Šupljikca, Đurđa Brankovića, Kraljevića Marka od ulice Vojvode Bojevića do bulevara Kralja Petra I, Kisačka od Temerinske ulice do bulevara Kralja Petra I. Ovo parkiralište biće u režimu plave zone, bez vremenskog ograničenja, a od 14. maja biće izdavani nalozi za plaćanje posebne parking karte. Ne, nisam informisana, ne. Znam. Vrlo negativno je. Ja smatram da tim nema potrebe i da bi trebalo malo da se popravi asfalt i pre svega trotoar kojim se hoda, znači, po baš tim nabrojenim ulicama. Pa čuli smo i iznenadili smo se mnogi jer ovo je, u užem delu centra, ali ovako je za nas jedno iznenađenje. Da, čitav ovaj deo, naša ulica Jovana Rajića, ovde Vojvode Šupljikca, Đurđe Branković će se naplaćivati park. Mislim da nije toliko neophodno, ali to je na odluci grada. Pa ne znam da će u ovoj, ali znam da je u Dimitrija Avramovića uveden isto parking, od prošle godine se naplaćuje. A od ove godine, od 1. maja i u ovoj ulici, kako reagujete na to? Pa što kako? S jedne strane je bolje. Mi tamo u Dimitrija Avramovića bar imamo sad mesto gde da parkiramo, jer tu su parkirale sve firme. Znači, socijalno, ovi koji rade u SUP-u, sve okolne firme su tu. I onda mi nismo imali mesta. Sad imamo mesto i mi smo zadovoljni. Građani koji imaju prebivalište u navedenim ulicama i poseduju vozilo u vlasništvu imaju pravo na povlašćenu stanarsku kartu na mesečnom nivou po ceni od 130 dinara. Stanarske karte se izdaju na blagajni parking servisa u ulici Filipa Višnjića 47 svakog radnog dana i subotom od 8 do 20 časova. Za regulisanje stanarske karte potrebno je, pored originala na uvid, dostaviti fotokopije lične karte i saobraćajne dozvole.